se o parapolitičkoj stabilnosti, to je sistemima koji obezbjeđuju pretpostavljenu eksternu stabilnost, ali u unutrašnjim odnosima pokazuju značajne i nerijetko nedemokratske tendencije ili manjkavosti demokratske vladavine. Kako zbog monopolizacije integracijnog puta ka EU od strane vlasti, tako i zbog zamora od reformi, vladajuće strukture održavaju status quo kao poželjno stanje zadržavanja poluga moći. U tim okvirima stabilokratija doživljava svoj puni izraz kroz manipulativne tehnike krutih balkanskih lidera koje karakteriše manjak dijaloških, a višak monoloških komunikacijalnih kapaciteta i pristupa. U tom rebusu nalaze se i naši politički akteri u Crnoj Gori. Vlast i opozicija u Crnoj Gori se udaljavaju od dijaloga koji bi mogao relaksirati sve napetiju atmosferu. U dijelu demokratske konsolidacije bilježimo nazadak na svim nivoima. Kada je riječ o kredibilnosti ključnih institucija i aktera predstavničke demokratije, uz jačanje uticaja neformalnih centara moći i ograničavanje razvoja građanske kulture. Na marginama tih partijskih sukoba ostaju životne teme, socijalni problemi, ekonomska previranja, potrošačke korpe, devastacija životne sredine, sve ono zapravo što građane mnogo više dotiče nego priče koje dnevno možemo da čitamo na naslovnicama naših medija. U dijelu demokratske konsolidacije bilježimo nazadak na svim nivoima. Također, u istovremenu skupštini zakoni i nameti prolaze po principu taster demokratije, a ne participativne demokratije kao u razvijenim demokratskim društvima. Međutim, kada informacije od javnog značaja prestanu da budu strogo čuvana tajna, kada pojedinci ne budu pokrivali desetine funkcija zarad lične koristi ili promocije, kada se državnim budžetom bude rukovodilo domaćinski, kada javna uprava bude servis građana, ne partija, onda ćemo moći govoriti o tome da živimo u jednom evropeiziranom i demokratskom društvu.